Znači, osnovno je sjelo. Da. A osnovno je sjelo. Ali ima malo sjelo. Svaka sjelica ima... Ima više modela, ja. Ima sad za opremu, mehanizaciju i od radova, znači na tu završni sloj asfalta i tu još neke sitne stvari koje su hidranska mreža, hidranti, hidranti su dovedeni, voda dovedena, struja. Dobro, ali pripremljena je javna nabavka za opremu i koliko će da traje? 2-3 mjeseca ili? No, ona traje 30 dana shodno zakonu i do 31.12. čekamo probni rad, tako smo obećali i vama i ministarki. Ovde će da se reciklira i odvaja komunalni otpad. Ovde se reciklira sav otpad koji iz... Iz suve kante. A iz mokre kante ide na deponiju, a ako Bog da, da će sledeću godinu za kompostanu da pošlje. Znači, treba još jednu kartu na dan. A ovo što kažem, nabavka je završena. Za primarnu selekciju očekuje se ovih dana, u narednih mjesec dana, ministarstvo da popiše ugovor. I evropska delegacija Evropske komisije odobrila tu nabavku da je sprovedena u skladu sa svim procedurama, tako da... Odlično.